jedne strane pomažemo zainteresiranima ljudima koji u stvari žele poboljšati svoj život, znači napraviti određen upgrade u svom životu, znači upoznat sebe i funkcionirati još bolje, unatoč tome što dobro funkcioniramo. I s druge strane, pomoći ljudima koji imaju određene psihičke probleme, da se s njima lakše nose i da ih eventualno iscijele u sebi.